Nedavno je iz štampi izašlo novo izdanje istorijskog arhiva u Pirotu, monografija Sela Studena autora Dragana Milosavljevića. Svako mesto u Srbiji ima svoje specifičnosti i karakteristike po kojima se izdvaja, pa tako i ovo babušničko selo kaže za televiziju Pirot Milosavljević. Sadrži sve monografske podatke do kojih je bilo mnogo lakše doći do samih podataka o ljudima i porodicama. Ideja o pisanju monografije kaže autor datira od 1999. godine da bi se intenzivnom radu na knjizi vratio u poslednjih nekoliko godina. Povezivanje konkretnih ljudi, familije, zapis o ljudima koji su živjeli u nekom vremenu u, u, u selu je jedan od najtežih zadataka bilo kom ovaj, piscu monografije, pa naravno bilo i meni. Studena je tokom istorije iznedirala generacije ljudi koji su ispisivali istoriju u različitim oblastima, poput Aleksandra Petrovića, učitelja i profesora Pirotske gimnazije, višestruko nagrađivanog kapetana tokom Balkanskih i Prvog svetskog rata, kom je drugu Karđorđevu zvezdu uručio lično regent Aleksandar, skinuši je sa svojih grudi. Mesto dobrih ljudi, radnih ljudi, vrednih ljudi, naravno e, siromašan kraj sa e, zemljom koja nije nekog kvaliteta da bi dala veliki prinos i tako dalje, ali gde je bilo vrlo interesantno živeti, da vam samo kažem da je struje došla 64. godine u studenu, tranzistor je bio jedino, jedino sredstvo preko koga ste mogli da pratite dešavanje u svetu. I ovu monografiju, kao i sve knjige ovog tipa, povezuju ljudi, ističe autor. Ako vam kažem da je recimo selo Studena bilo jedno od većih sela posle oslobođenja od Turaka recimo, da bi svoj maksimum doživjelo negde u prvim godinama posle drugog svjetskog rata, kada je bilo negde blizu 1500 žitelja u selu, da danas ima manje od stotinak, Znači, sunovrat je počeo sa industrializacijom države kada su ljudi bežali trbuhom za kruhom. Selo je znači došlo do maltene fizičkog izumiranja. Ono što raduje, to je što su potomci tih ljudi koji su se ocelili, koji su u to vreme selitbe bili deca, pokazali veliko interesovanje i imamo dosta primjera da su se ljudi vratili, obnovili svoje kuće. Istoričar Predrag Mavidanović piše u recenziji da ova knjiga obuhvata razvoj i život sela, sve događaje podatke o selu, porodične odnose, običaje, religiju, rodoslove porodice i familija. Recenzent navodi da autor čitaoce kroz prošlo sela vodi kao izvrsni turistički vodič. Vidanović dodaje da monografija predstavlja trezor dokumentarnih vrednosti i služiće navodi za očuvanje kulture sećanja budućih generacija.